Čovek koga nikad nisi vidio, on je taj koji te održava. Onaj koji će možda jednog dana doći. Nije na polju, na ulicama, u zgradama ili na stadionima. Ili ako jeste, promašio sam ga. Nije neki od naših predsjednika, guvernera ili glumaca. Hodam ulicama, pored radnji, bolnica, bioskopa i barova, i pitam se, ima li ga tamo? Tražim već skoro pola stoleća i nikako da ga vidim, živog čoveka, istinski živog. Kad, recimo, spusti ruke nakon što pripali cigaretu i pogledaš mu u oči, oči tigra koje zure u vetar, ali kad se ruke spuste uvek su to neke druge oči. Uvek druge. I uskoro će biti prekasno za mene. Proživeću život s dragstorima, mačkama, čaršavima, pljuvačkom, novinama, ženama, vratima i svim tim stvarima, ali nigde živog čoveka.